Za trofej Kupa grada ove godine prijavilo se 16 ekipa. U prvom kolu sastaće se Gnjilan i Borac iz Barje Čiflika, Sloboda Rasnica i Vladimir Durković, Rongo City i Spartak, Zvezda Blato i Senjak, Jerma Sukovo i futbalski klub Zadrugar iz Krupca, Napredak iz Vor i Pobede iz Držine, Nišavac iz Staničenja i Sloboda iz Velikog Sela, kao i futbalski klub Dragoš i Padež iz Petrovca. Utakmice prvog kola biće odigrane 11. i 12. avgusta. Meni je izuzetna čast i zadovoljstvo da vas pozdravim ispred Fudbalskog saveza grada Pirota, ali isto tako i ispred Fudbalskog saveza Pirotskog okruga, koji iz godine u godine se trude da napravi jedan fudbalski ambijent i vaše prisustvo danas pokazuje u stvari da smo na dobrom putu i cilj koji smo sebi postavili, a to je pre svega afirmacija fudbalskog sporta u Pirotu, daje svoje rezultate. Kao što je i zamišljeno pre 62 godine, Fudbalski klub grada Pirota igrati ekipe koji su članovi gradske i okružne fudbalske lige. I utakmice će se igrati samo vikendom, dakle subota i nedelja, izuzev finalne utakmice koja se igra uvek po tradiciji na dan slave grada Pirota 28. avgusta. Predsjednik ženskog fudbalskog kluba Jedinstvo Slavoljub Ćirić najavio je da će utakmicu prefinala Kupa grada odigrati ženski fudbalski klub Jedinstvo i ženski fudbalski klub Zemun iz Beograda. Ćirić je najavio prvi memorijalni međunarodni turnir u čast prerano preminulog Bojana Đurovića, osnivača ženskog fudbalskog kluba Jedinstvo. Gosti našeg turnira kao domaćini dočekujemo NSA, Akademiju iz Sofije, Palden, Plovdiv, dve ekipe i ŽFK Zemun i Zemuna. Znači, 26. počinjemo u 10.30. Jedinstvo ŽFK, mislim na naš klub, igra sa ekipom iz Sofije. Zemun igra sa Plovdivom. 27. Jedinstvo Plovdiv, Zemun NSA. I 28. kao što sam rekao, predigra utakmice ko igra finale kupa. Od učesnika svi dobijaju pehare, zahvalnice i da vam kažem ovom prilikom, ispred Bojana Đurovića, porodica, odnosno sin Bojana Đurovića, Atanasije Đurović će primiti jedno veliko priznanje. Prethodne dve godine osvajač Kupa grada Pirota je fudbalski klub Vladimir Durković iz Berilovca. Organizatori i ove godine očekuju kvalitetne utakmice.